Simona Trajkova. Ja sam Sara Stojanova. I vi jeste kanal Best Sisters. I nije danas kao bi spremio me jedan challenge. Ne bi kažu ima kako se vika challenge, kje go vidite na naslovu. Vaka, tu imamo jedno lišće, piše sa Simona i Sara. Imamo 12 prašanja i na njih treba do Da kažem da li Sara to ga usakla ili Simona. I može da počni me! I prvo to prašanje je, koje svaka poveke da pijem? O, Simona se znaje. U nikom slučaju nema da pijem. I pa pijačka da nam unik. Ja si imam samo jedna želba. Koje ima poveke maske za telefon i Simona i Sara i Sime? Dve te. Ajde mi, kad imaš jedna poveka ili pomoć. Ti koliko imaš? Dobro, ne, važno. Znači, dvete. Potom ide. Treto prašanje, koji povek je saka slajmovim? Sara. Pa ja da vidim da je Sara. Se zna da ga se idu kada mi. Četvrto. Koji saka da bide pejačka? Simona. Simona se zna koliko. Koji saka da bide advokatka? Sara. Ja. Koji ima povek je labela? Sara. Ja se znaju. Ti na koji izbrza pa? Koji pravi povek je selfi? Simona, na den da ima... ne vi kažem koliko sliki pravi. Da vi kažem ozbiljno 100 sliki može. Dek vam da vidim. Koji ima povek je sliki na telefonu? Znači ja imam milijon sliki Simona. Na telefonu. Koja poprava bi ispjevala pesma na scena? Simona! Ja već imam piano. I ću da pejiš. 11. Ne, čekaj, 10. Koja poprava bi izložava? Simona! Sara. Simona! Ona poprava ubava li je? Ne znam. Koja bi sakala da bide princezna? Simona! Ne znam zašto, ja ne se cekam. I posljedno to 12. prašanje je koje poveke saka da bide glumica? Simona! Ne znam, ubavo je da bideš glumica, no Sara. Da, ubavo je, ama ne sakam zašto imam želba da bidem advokatka. Znači ona sve. I sakam da vi kažem, ako sakate da bide, da pozdravim za videoto. Treba da napišite. V komentar treba da napišite hashtag. Позме и ќе бидете поздравени во видеото. И да напишете кој ви е најубав дел од ова видео. Да. И се баш тоа со ова видео. Свигите да лайк, шер и субскрайб. Довидување! Yeah.